Saša Marković, poslaničko pitanje, izvolite. Zahvaljujem predsjedavajuće, ja koristim priliku da vas sve skupa pozdravim i da pitam predsjednika vlade, s obzirom da je danas tačno 4 godine kako je pokojni gradonačelnik Mičić potpisao sporazum sa predsjednikom SNSD-a i predsjednikom Republike Srpske, Miloradom Dodikom, vezano za 12 lijepih projekata za Bijeljinu, 22. maja 2020. godine, danas je evo simbolično 4 godine, 12 projekata između ostalog izgradnja autoputa Bijeljina Banja Luka, Drinski nasup, izmještanje autobuske stanice na novu lokaciju, izgradnja sistema za navodnjavanje, izgradnja studentskog doma, regulisanje zemljišta za izgradnju višenamjenske sportske dvorane, podrška financijska AD vodovod i kanalizacije za regulisanje kreditnih obaveza, stvaranje povoljnijih poslovnih okruženja, izgradnja nove 2 industrijske zone 2 i 4, izgradnja vatrogasnog doma, gasifikacija grada Bijeljina i regulisanje statusa AD grad Bijeljina da se vrati na nivo lokalne zajednice. Evo ovih 12 projekata, čini mi se danas, nijedan nemamo završen. Da li je ovo bila jedna politička prevara koja je plasirana prije 4 godine, danas tačno Semberi, i da li će se išta od ovih projekata realizovati? Hvala.